Kuća osumnječenog za dvostruko ubijstvo u Crnoj gori Alije Balijagića gorjela je sinoć u požaru u banjim selu kod Bijelog polja. Vatra je buknula oko 40 minuta iza ponoći. Iz uprave policije potvrđene su informacije uz objašnjenje da je u toku uviđaj i da će se nakon vještačenja znak uzrok požara. Na poziv policije intervenisale su ekipe službe zaštite i spašavanja sa sedam vatrogasaca, jednim tehničkim i jednim specijalnim vozilom. Dolaskom na lice mjesta požar je bio u poodmakloj fazi. Gorjele su sve prostorije, a krovna konstrukcija se urušavala. Požar je brzo stavljen pod kontrolu, a gašenje je trajalo do 4 sata ujutru, kazao je komandir službe zaštite i spašavanja Edin Kolić. Dodajući da je šteta velika, a da uzrok požara za sada nije poznat, prenosi portal vijesti. Balijagić je uhapšen u četvrtak ujutru, nedaleko od priboja u Srbiji. On je usumnjičen za dvostruko ubistvo Jovana i Milenke Mažgalj kod Bijelog polja i za njim se tragalo od 25. oktobra.